Assalamu alaikum i dobroveče. Gledate vijesti. Zavod zdravstvenog osiguranja uvodi plaćanje premija. Mjesec ratnih godina, novi projekat muzeja Kaknja. Utvrđeno kašnjenje u usvajanje programa rada kantonalnih skupština. Sutra u Kaknju akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona od ove godine uvodi plaćanje premije, odnosno markice zdravstvenog osiguranja. Na ovaj se način osiguranim licima nudi mogućnost da sami izaberu da li će plaćati participaciju prilikom svakog korištenja primarne, specijalističko-konsultativne i bolničke zdravstvene zaštite ili će plaćanjem premije zdravstvenog osiguranja biti oslobođeni od plaćanja participacije. Uvođenje sistema plaćanja premije, smatraju u Zavodu zdravstvenog osiguranja, donijet će pozitivne efekte i promjene u kompletnom zdravstvenom sektoru ovog kantona. Na ovaj bi se način trebala osigurati veća sredstva za rad zdravstvenih ustanova, dok se paralelno stvaraju mogućnosti kvalitetnije zdravstvene zaštite obaveznog zdravstvenog osiguranja za sva osigurana lica. Jedan od osnovnih razloga, dakle, uvođenja premije jeste slaba naplata participacije i benefiti koji se očekuju za osigurana lica Zeničko-Dobojskog kantona. Uplatom premije, odnosno kupovinom markice od 20 konvertibilnih maraka, osigurana lica biće oslobođena od participacije na sve one usluge koji su do sada plaćali u domovima zdravlja ili kantonalnoj bolnici. Riječ je o uslugama iz ugovora zdravstvenih ustanova sa zavodom, a koje se većinom odnose na korištenja primarne, specijalističko-konsultativne i bolničke zdravstvene zaštite. Kao konkretno što je slučaj sa ljekarskim pregledima, specijalističkim pregledima, pregledima iz ultrazvučne oblasti, pregledima učešćem u bolničkom liječenju. Znači, radi se o uslugama koje su bile navedene u članu 2 naše odluke o neposrednom učešću osiguranih lica, a odnosi se na primarni nivo zdravstvene zaštite, konsultativno-specijalistički i bolnički nivo zdravstvene zaštite. Mi od zdravstvenih ustanova očekujemo da oni budu korektni partneri i da dosljedno primjenjuju, dakle, odluku o uvođenju premija odnosno markica, dakle, da ne naplaćuju, dakle, participaciju za ona osigurana lica koja kupe markicu. U praksi to znači da će najveće benefite od uvođenja premije osiguranja osjetiti radno aktivno stanovništvo koje najviše učestvuje u troškovima korištenja zdravstvene zaštite. Podršku sistemu markica dala je i uprava termoelektrane Kakanj. Dosta je bilo prilike gdje pojedini dijelovi radničke klase nisu mogli da izvrše te pretrage svoje jer su morali dati određena sredstva, a ovim putem će to biti dosta povoljnije. I pošto je termoelektrana jedna društveno odgovorna kompanija, mi smo na sastancima dogovorili da ćemo mi izvršiti jednu kolektivnu uplatu za naše uposlenike. Premija osiguranja podrazumijeva i oslobađanje od plaćanja jedne konvertibilne marke za recepte za lijekove sa esencijalne liste. To će doprinijeti smanjenju troškova liječenja penzionera, djece, ratnih vojnih invalida te drugih kategorija inače oslobođenih participacije. Ja mjesečno dobijam 6 recepata za lijekove koje trošim. Na svaki recept platim participaciju jedne marke. To je znači za godinu dana 72 marke. Ovako platit ću tu jednu markicu 20 maraka i praktično ja sam u toj retrovezi, znači pozitivnoj, dobroj retrovezi, meni će biti jako, jako korisno, a nadam se i Zavodu zdravstvenog osiguranja. Plaćanje premije na dobrovoljnoj je osnovi, što znači da za ona osigurana lica koja ne izvrše uplatu markice i dalje važi obavezno učešće u troškovima korištenja zdravstvene zaštite. Markica vrijedi godinu dana i krajnji rok za njenu kupovinu je 31. mart. Mjesec ratnih godina novi je projekat Muzeja Kaknja. Kako je obrazloženo na današnjoj preskonferenciji, riječ je o projektu čiji je cilj sačuvati od zaborava i mlađim naraštajima prenijeti pravu istinu o dešavanjima tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-95. godine. U projektu će aktivno sudjelovati članovi Saveza udruženja i boračkih organizacija općine Kakanj.
Muzej Kaknja tokom svog trogodišnjeg djelovanja realizacijom brojnih aktivnosti iskazao je svoju opredjeljenost da radi na očuvanju od zaborava i prenošenju istine o odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Kroz program Mjesec ratnih godina ova ustanova realizovat će 7 aktivnosti u kojima će poseban akcenat biti stavljen na Kakanje i značaj kakanjskih jedinica u odbrani od agresije. U okviru realizacije projekta raspisana su i 3 javna poziva na osnovu kojih građani Kaknja mogu sudjelovati u ovom projektu. Radi se o pozivu za učešće u čas historije koji će se održavati upravo u muzeju Kaknja. Svakako tu mogu se uključiti svi zainteresovani, pored učenika osnovnih i srednjih škola. Radi se o javnom pozivu za pisanje literarnih radova na 3 teme i javni poziv za doniranje ličnih predmeta ljudi koji su borili se u ratu, dakle koji su na svoj svojstven način sačuvali predmete iz rata. Ciljana populacija jesu dakle školska djeca iz razloga što su tu najmlađi uzrast koji nije upamtio rat, nisu bili direktni učesnici rata, nego su o ratu mogli čuti samo kroz priče svojih roditelja, djedova i slično. Te stoga želimo da u njima razvijamo svijest dakle o teškoći rata s ciljem da se on više nikada ne ponovi. Kao i u prethodnim projektima koje je ova ustanova realizovala sa ciljem dokumentovanja činjenica o karakteru rata i nemjerljivom doprinosu kakanjskih boraca u odbrani od agresije, i u ovome projektu učestvovaće Savez udruženja i boračkih organizacija općine Kakanj. Mi smo danas svjedoci raznih manipulacija o istini koja se dešavala od 92. do 95. Mi smatramo da imamo mi odgovornost da tim mlađim generacijama objasnimo tu istinu i da naša djeca i unuci znaju tačno šta se dogodilo, da u budućnosti nikad više ne bi došli u situaciju da branimo opstanak golih života i da se dešavaju nad našim narodom genocidi kao što je to bilo u prošlom ratu. Naš muzej u stvari nije muzej u kojem će se čuvati samo predmeti, nego upravo je cilj da kroz različite naše aktivnosti ukazujemo na važnost kako očuvanja lokalnog kulturnog historijskog nasljeđa, tako i predmeta iz rata 92. i 95. Podršku muzeju Kaknja u ovom projektu dali su i drugi muzeji koji se bave ovom tematikom, Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti, Historijski i Muzej ratnog djetinjstva. Sve projektne aktivnosti bit će realizovane tokom februara, marta i aprila, odnosno u periodu kada obilježavamo brojne značajne datume iz odbrambeno-oslobodilačkog rata. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić potvrdio je da su na današnjoj sjednici Vijeća ministara jednoglasno prihvaćeni odgovori na upitnik Europske komisije. Ponovio je da su europske integracije najvažniji vanjsko-politički cilj na kojem je Vijeće ministara cijelog mandata predano radilo, te je podsjetio na sve ono što je realizovano u posljednjih 30 mjeseci. Odgovaranje na upitnik bilo je najsloženiji zadatak, smatra Zvizdić, ali današnje jednoglasno usvajanje ovih odgovora poruka je gdje Bosna i Hercegovina želi biti, a to je punopravno članstvo u Europskoj uniji. Centri civilnih inicijativa utvrdili su, analizirajući rad kantonalnih skupština u Federaciji BiH, da je prošle godine zabilježeno kašnjenje u usvajanje programa rada. U 2017. godini, kako su saopštili, programi rada usvajani su u 3., 4. i 5. mjesecu, pa čak i nakon završetka prve polovine godine. Ipak u 2017. godini postignut je i najbolji rezultat u ovom smislu u posljednjih 12 godina. U 5 kantonalnih skupština, među kojima je i Skupština Zeničko-Dobojskog kantona, program rada usvojen je na vrijeme prije početka godine na koju se odnose. Kada je u pitanju ova godina, došlo je do pogoršanja jer su na vrijeme prije početka godine na koju se odnose usvojena samo 3 programa rada kantonalnih skupština, i to u Tuzlanskom, Zeničko-Dobojskom i Srednjobosanskom kantonu. Jedino skupštine Tuzlanskog, Zeničko-Dobojskog i kantona Sarajevo ni jednu od prethodnih 11 godina nisu završile bez usvojenog godišnjeg programa rada, saopštili su Centri civilnih inicijativa. Crveni križ općine Kakanje sutra organizuje akciju dobrovoljnog darivanja krvi za potrebe kantonalne bolnice Zenica. Akcija će biti održana u prostorijama Crvenog križa od 8 do 12 sati. Iz Crvenog križa općine Kakanje upućen je poziv svim punoljetnim građanima da se odazovu ovoj akciji i daruju poklon koji život znači.
Američka veleposlanica pri Ujedinjenim narodima optužila je vladu Mijanmara da Rohinjama nastavlja od života praviti smrtnu kaznu. Govoreći o položaju Rohinja na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a, ona se pozvala na izvještaj novinskih agencija, ali i humanitarnih organizacija o masovnim grobnicama u kojima su pokopane Rohinje. Vlada Mijanmara negira masakr i masovne grobnice i tvrdi da se bori protiv terorista. Ako Francuska dobije dokaze da je sirijski režim koristio zabranjeno hemijsko oružje protiv civila, mi ćemo izvesti napade, potvrdio je francuski predsjednik Emmanuel Macron novinarima. Napašćemo položaje gdje je to oružje korišteno ili gdje su organizovani napadi. Crvena linija poštivat će se, rekao je predsjednik. Macron se također založio za održavanje međunarodnog sastanka o Siriji, po mogućnosti u regiji, i dodao da je iznio nekoliko prijedloga. Članovi tima za vanredne situacije pronašli su više od 2000 fragmenata putničkog aviona na mjestu nesreće u kojoj je poginula 71 osoba u Moskovskoj oblasti, izjavio je izvor regionalne jedinice Ruskog ministarstva za vanredne situacije. Operacija potrage na mjestu nesreće se nastavlja i proširena je na površinu od 45 hektara. Avion se srušio u nedjelju nekoliko minuta nakon što je uzletio sa Moskovskog aerodroma Domodedovo. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenja.